Dobar dan, dobra devojko, dobar dan, dobri čoveče, dobar dan, dobra ženo, dobar dan, dobri momče, dobar dan, dobri ljudi, dobar dan, dobri narode. Usresredi se, nova emisija, nova emisija, usresredi se na misli dobrote i blagogodnosti. Usresredi se na vesele reči i radosne. Usresredi se na postupke napretka. Usresredi se, ponavljam, usresredi se na misli vrline i lepote. Usresredi se na reči zahvalnosti i blagosiljanja. Usresredi se na postupke napretka. Vidimo se. Hvala na slušanju, hvala na gledanju. See ya.